osnovi smo svakako pokušali da održimo jedan visok nivo investicije, u najmanju ruku kao i prethodne godine, znači predviđene su investicije od 40.600.000. Ono što svake godine radimo, odvojeno je 17 miliona dinara za zamenu vodovodne mreže. Ulice ćemo naknadno definisati, mi imamo spisak od desetak, moram uslovno da kažem, najgorih ulica koje bi bilo potrebno. Zamenu vodovodne mreže u celinu predviđeno je 10 miliona dinara, u našem planu su da se radi 100 miliona dinara. Nama je ostalo za selo ispod da završimo donji deo sela ispod puta, znači još ne znam koliko ima tamo do sve te kuća. Vrlo mjesto gdje vidim da vidim jutri na tržištu energenata, što će verovatno imati posledice u toku 2023. godine. Za 2023. godinu planirali smo zbog priključenja novih korisnika malo veću proizvodnju toplotne energije, veličini od 31.737 MW sati za 12 mjeseci i na osnovu te proizvodnje kadarova i nabavka kopljene. 2013. godine, dakle sledeće godine stiče njegova važnost i uslovljena je potreba za izradu novog plana, takođe je potreba i za usaglašavanje sa novim prostornim planom, tako da će to biti, da kažem, planski dokument koji ćemo izrađivati naredne godine. Pored grupa, radit ćemo plan delimitacije. Predstavlja kontinuitet u svim dosadašnjim aktivnostima koji su sprovođeni na delu upravljanja otpada i normalno kontinuitet u svim realizaciji svih ugovora, naših ugovora koji su potpisani sa Ministarstvom zaštite životne sredine i sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i sa drugim donatorima. Što se tiče programa osnovni ciljevi poslovanja i funkcionisanja regionalne sanitarne deponije za 2023. godinu su sledeći. Prvi cilj je značajno smanjenje količine odloženog otpada na celu deponije.